Ne, gorecile. Dobrovolec rekoj za Bajrak obijeden za Ikončak. Za moju znanje Krišna još dosja tebe, Gospode. Oje, Krišna, oje, Mesija. Kambana da neka će. Kambana da. Nastoj uvađe od sluga da primit kršte nije doba Bože, od sve te treba taraka, zarete načite grebovi čovjek on ljubče. Za Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i njenje i prismo i uvek i vekop amin. Gospodi si došao kom glasno na onoj što vika u pustina ta, prigopete gupatu Gospodom. Otkako primili k nasluga baraj ti krštenije, ti što ne znaješ za grev, ko te vidu, a vodite se uplaći, a preteče da zatreperi, vizika velikika oka, potjegi o sveti sveti, svetilniko ta svetina ta. Kako slugata te ja položi rakata na Gospodaru, to sveti me mene i vodite spasite u ti koji gozivam grebot na svetan. Van me premudrost proke, gdje sam čitao svetu to evangelije spored Marko, mir na sise i duhovi tvojemu. Bo na vreme dojde Isus od Nazare Galilejski, se krsti od Jovana do Jordan. Nikoga izdeguvaše od vodata, veznaš vide kako se otvora nebesata i dugozbovitnja gulav, kako se gula nad nego. I se ču glas od nebesata, ti si moj otvog ljubel se, koje je po moja ta volja, slava ti Bože, nadeš naša slava te. Bo mir da se pomolime na Gospoda, Gospode pomiluj. Zala se osveta, to mi je vodi sa silata, dejstvo da izdegovanje to ne sveti, da se pomoli me na Gospoda. Zada im se darova blagodat, izbogovanje Jordanovo blagoslovanje preko silata, dejstvo da izdegovanje to ne sveti, da se pomoli me na Gospoda. Gospodi pomiluj, zada bide satana ta skoro uništen, pode našite nozi, da bide razorena se kakva lukava namera, protivnička nasočena se pomoli me na Gospoda. Za da ne izbavi Gospod Bog od svekakov napad i iskušenije na protivnika ti da ne napravi dostojni zaveteni te blaga, da se pomoli me na Gospoda, Gospode pomiluj.
Sada se prosveti, meso svetina, ta nepoznanije, te bogočestije, to prekošegovanje, to na sveti odu. Da se pomoli me na Gospoda, Gospod Bog, da isprati blagoslovanje Jordanova, da ga osveti ove vodi, da se pomoli me na Gospoda. Sada bide ova voda dar za svetovanje, zbavljanje od grebovite, za iscelenje, duše tvoje telo, za svekako osobeno pol, da se pomoli me na Gospoda, Gospode, pomiluj. Sada se odostoj me da bidemo sveti, da se očistovanje tu zove vodi, nekretljivo to uvanje na sveti, da se pomoli me na Gospoda. Sada ko čuje Gospod Bog glasa na molitve, to nam grešni, da ne pomiluj, se pomoli me na Gospoda, Gospode, pomiluj. Bože, zaštite ne spasi, pomiluj, zapazi ne sa Tvojota blagodat, pomiluj Ti je presvetata, prečista, preblagoslovena. Slavna vladičica naša, Bogorodica i sekojta Marija, su si te sveti sami te sebe, den drugi si od na život na Krista, Boga predane Tvoje Gospode. Velik si Gospode, čudni se Tvoj te dele, nijeden zbor neće, bide dovoljen da ga ispred Tvoj te čude sam. Velik se Gospode, čudni se Tvoj te dele, nijeden zbor neće, bide dovoljen da ga ispred Tvoj te čude sam. Velik si Gospode, čudni se Tvoj te dele, nijeden zbor ne je dost dovoljen da ga ispredujte čude sam, sam ti čovjeku ljubi carom, dojde iz svega preko stegovanje to na sveti, da sveti java voda. Sam ti čovjeku ljubi carom, dojde iz svega preko stegovanje to na tvoju svet duh i osveti java voda. Sam iz svega ti čovjeku ljubi carom, dojde iz preko stegovanje tvoje svet duh i osveti java voda. Sam iz svega vladiko osveti ova voda sa tvoj svet duh, sam iz svega vladiko osveti ova voda sa tvoj svet duh, sam iz svega vladiko osveti ova voda sa tvoj svet duh. I daj im nasite što se dopira do neja, ili pričestovati mi jak do neja, osvetovanje zdravije, očistovanje, blagoslovanje. Jesi ga blagoslovi, vodite blagoslovi, nesite nas što su navedne glave za čuvanje, da čuvame slika na pokornosti i dostojne. Preko pričestovanje to ta voda, da se ispolni meso Tvoje to svetovanje to, da li bide Gospode za zdravije na duše to i telo to. Zašto Ti si naše svetovanje Tebe, Ti voznesuvame slava, blagodarnost i poklonenje za Tvoje bespočetne note, sve sveti oblak, že otvoren Tvoj duh. Sega je sekoga živo večni vekove, amin. Во Йордание крещаю, что святым є Господи, Троїческое явися поклонение. Родители Бога, свечете слова, же Тебе, возлюблена, Готя Сина именуя. Во Йордание крещаю, что святым є Господи, Троїческое явися поклонение. Родители Бога, свидетельство ваше Тебе, возлюблена Готя Сина именуя. И доповідне долобине, и свесло ваше словесе утверждение. Явлеся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе. О Йордане, крещаю, что ся Тебе, Господи, Троїческое явися поклонение. Родители Бога, свидетельство наше Тебе, возлюблена Готя Сина именуя. И дух вовидє голубине, известно ваше словесе утверждение. Bravo, Dete! Ne, brate. А? А? Не, брат. А?
Hajde. Narci, hajde.